Ministar Đurić je u izjavi novinarima istakao da je Srbija, vođena strateškom vizijom u izgradnji mreže prijatelja širom sveta i spoljnoj politici stvaranja novih uporišta, time postavila sebe na mapu onih zemalja sa kojima ranije gotovo i da nije imala bilo kakve odnose. Ovo se ne tiče samo našeg odnosa sa zemljama Pacifika, ovo se tiče i našeg pozicioniranja u Evropi, našeg pozicioniranja prema široj međunarodnoj zajednici, jer koliko sebe uspemo da učinimo akterom na ovakvim mestima, toliko podižemo svoju poziciju kao faktora u međunarodnoj areni i dobijamo na težini i u relaciji sa nekima od ovih zemalja koje su nam mnogo bliže i u našem neposrednom okruženju. Đurić je podsjetio na to da je na juče održanoj gala večeri posvećenoj izložbi Expo 2027 Srbija bila jedina država koja se potrudila da sebe predstavi zemljama u ovom delu sveta. Istakao je da je na srpskom događaju organizovanom 18.000 km od Beograda bilo prisutno više od 17 šefova vlada, država, ministara spoljnih poslova, zatim generalna sekretarka Commonwealtha, kao i generalni sekretar foruma Pacifičkih ostrva, ali i evropska komesarka zadužena za susedstvo.